U zgradi općine potpisan je sporazum za realizaciju tih sredstava za održavanje mezaristana, Harema Šehida i poginulih boraca, Buča Potok, Boljakov Potok, Ahatovići, Pojnik i Dobrinja. Sporazume su potpisali Tajib Delalić, pomoćnik načelnika općine Novigrad Sarajevo za boračka pitanja, rad, socijalna pitanja i zdravstvo, i Intira Bihorac, sekretar javne ustanove Fond memorijala kantona Sarajevo. Delalić je istakao nastavak izuzetne saradnje sa javnom ustanovom Fond memorijala kantona Sarajevo, ustanovom koja se bavi održavanjem i očuvanjem grobalja, memorijala, centara, muzeja i svega onoga što je proizišlo iz perioda agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine i očuvanju memorije sjećanja na taj period naše historije. Ja sam bio neki dan u Fondu memorijala na jednoj prezentaciji u njihovom prelijepom centru u Kovačima. Jako me iznenadila njihova posljednja aplikacija i obradovala. To je da su ukucana sva imena šehijskih mezarja na šehijskim mezarima i da vi putem aplikacije, koja je sada testno probna, ja mislim da će biti vrlo brzo upotrebi, možete naći na kojem je mezarju sahranjena osoba koju vi tražite, borac, i pozicija na mezarju da nađete tu osobu, tog borca kojeg tražite, jer ima dosta ovih slučajeva da se ne može da nađe. Neki dan je meni čovjek također pitao gdje mogu naći nekog svog borca koji je poginuo ovdje kad je bila deblokada Sarajeva. Odmah je Fond memorijala reagovao i rekao na tom i tom mezarju pozicija ta i ta. To je jedna doista lijepa i odlična aktivnost i mi smo prošle godine za tu aktivnost, mene je direktor Kulanić zamolio iz Fonda memorijala da mi ta sredstva opredijelimo se za taj projekat. Gospođa Bihorac sa ovom prilikom zahvalila općini Novigrad Sarajevo na dugogodišnjoj saradnji, dodavši da je ova općina prepoznala važnost projekata koje Fond memorijala kantona Sarajevo radi. Što se tiče ovog projekta mapiranja šehijskih mezara koje je spomenuo gospodin Delalić, koji je stvarno onako izuzetan projekat, planiramo, napravit ću malu digresiju, da programu za iduću godinu potpišemo sporazum sa Ministarstvom za boračka Bosansko-Podrijskog kantona da im sufinansiramo znači projekat da i oni urade istu stvar, znači da urade to mapiranje šehijskih mezara, kao i u Prijedorskoj oblasti gore da ovaj. Ja zaista svake godine mi već dugo godina surađujemo sa općinom Novi Grad, to je ovako, ja mislim, jedna od rijetkih saradnji, uspješnih saradnji što se tiče ovo Fond memorijala kao ustanova i ostale općine, što prepoznaju rad i djelatnost fonda, značaj fonda koji je bitan kako u kantonu, a Boga mi izvan kantona, jer se trudimo zaista, ako fond ne pomaže izvan kantona ovoj populaciji i širenje te kulture i sjećanja, onda zaista nema ko drugi. Još jednom puno hvala i općini i zaposlenicima, posebno gospodinu Delaliću. Hvala. Obzirom na to da javna ustanova Fond memorijala kantona Sarajevo vodi i aktivnosti obilježavanja značajnih datuma i događaja, općina je financijski podržala i organizaciju manifestacije odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2023. Manifestacija se svake godine održava na lokaciji planine IGMAN, memorijalnog centra Kovači, tunel DB i u drugim gradovima širom Bosne i Hercegovine, gdje se održavaju manifestacije obilježavanja odbrane Bosne i Hercegovine od agresije.